Danas potpisani sporazumi odnose se na povećanje plaća državnim službenicima u narednoj godini. Iz budžeta Tuzlanskog kantona za sporazume sa sindikatima osnovnog i srednjeg obrazovanja, Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, te službenicima i namještenicima u Državnoj službi Federacije BiH, bit će izdvojeno 9,5 miliona maraka. Oko 10.000 korisnika budžeta obuhvaćeno je ovim sporazumima. Mi smo otvorili jednu od najbolnijih tačaka za sve učesnike u socijalnom dialogu, a to je povećanje plaća kako državnim službenicima koji do sada nisu imali zakon i očekujemo da ćemo u sljedećoj godini, on je u pripremi, dobiti zakon o državnim službenicima. Potom o osnovnom srednjem i visokom obrazovanju postigli smo jedan dogovor u okvirima mogućnosti vlade Tuzlanskog kantona. Različit je, je pristup, različit je tekst sporazuma od, o, o, prema obrazovanju, prema državnim službenicima i prema političkim službenicima, prema visokom obrazovanju. Dakle, svako ima svoje specifičnosti i ovo je jedinstven pristup u odnosu na njegovu vlade da smo na ovaj način pokušali i u konačnici i dogovorili sporazume sa, sa predstavnicima sindikata. Potpisivanje sporazuma sa Vladom Tuzlanskog kantona iz sindikata državnih službenika i namještenika u državnoj službi Federacije Bosne i Hercegovine definišu kao dobar korak ka usvajanju zakona o plaćama u Federaciji. Inače, njime je obuhvaćeno 1600 državnih službenika Tuzlanskog kantona. Veliki je i korak što su sada njihovi koeficijenti plata usklađeni sa federalnim, kažu iz sindikata. Sigurno je jedan ogroman napredak za socijalne branšterte, posebno za sindikat i vladu Tuzlanskog kantona. A, dugo su trajali pregovori, a, možemo reći da smo zadovoljni, da su kolege i sindikate iz Tuzlanskog kantona dali maksimalan napor da se ovakav jedan sporozum potpiše i sigurno u narodnoj godini ovakav način a, donošenja zakona o plaćama organama vlasti Tuzlanskog kantonu će biti preduslov da se napokon u Tuzlanskog kantonu ovaj a, odnos vezan za plaće uredi u sladu sa zakonom. Povećanje u obrazovanju na području Tuzlanskog kantona biće za oko 6,80%. U osnovnom obrazovanju je blizu 5000 zaposlenih, dok je u srednjem oko 2000 njih. Imali smo situaciju da u školi imate dva nastavnika, rade isti predmet, isti posao, imaju istu stručnu spremu, a nemaju istu platu. Ne znam kako to nazvali diskriminacija, ne znam nepravda, ali evo konačno nakon 5 godina vlada se kroz ovaj sporazum obavezala da će dakle, dozvoliti prelazak iz jednog platnog raza u drugi. Dakle, to je za nas jedna velika pobjeda, jer ta nepravda, kažem, više od pet godina je bila prema tim ljudima. Ovo je za nas vrlo važan dan. Iz više razloga ću dva navesti kao, kao najvažnija, jeste da smo nastavili kontinuitet rasta naših plata koji je krenuo prije dvije godine. Mislimo da je postignut maksimum ovaj, mogućeg u ovom momentu. I druga stvar što smo po prvi put, ja bih rekao, pristupili, pravednijoj i raspodijeli sredstava ovaj koji su u budžetu na raspolaganju za povećanje plaća, tako da će oni koji imaju najmanje ovaj put dobiti najviše, a oni koji su imali puno ili neće dobiti ništa ili će dobiti puno manje. Potpisanim sporazumima utvrđena je osnovica za obračun plate za periode od januara do marta te od aprila do decembra naredne godine. Time su definisane i naknade za topli obrok kao i naknade za korištenje godišnjih odmora.